Izbori će da budu i da prođu, ali mi moramo da čuvamo prijateljstva koja smo sticali po 30 godina, rekao je predsjednik Sandžačke narodne partije Mirsad Đerlek. On je pozvao sve konkurente na lokalnom nivou na strpljenje u narednih 15 dana do 24. aprila. Predstavio je osnovne ciljeve svoje partije koji su, kako je rekao, zasnovani na ekonomskom prosperitetu Novog Pazara. Doktor Mirsad Đerlek, obraćajući se novinarima, naveo je da želi da pozove sve rivale u borbi za lokalnu vlast da svojim programima osvoje glasove, ali i da će posle 24. aprila morati da zajedno žive u ovom gradu. Pre svega želim da pozovem sve učesnike izbora, da posebno nosioce lista i predsjednike političkih partija da daju svoj doprinos da ovih 15 dana, još koliko je ostalo do izbora, bude fair kampanja. Mi svi živimo u ovom gradu. Ovi izbori će i da budu i da prođu, ali mi moramo da čuvamo prijateljstva koja smo sticali po 30 godina. Pozivajući protivnike da ne respiruju mržnju kako bi Srbi pokazali da i u Novom Pazaru mogu da budu održani demokratski izbori, on se okrenuo programu u kome nude ekonomski preporod Novom Pazaru. Pomenuši da u ovom gradu ima 25.000 nezaposlenih, dr. Đerlek izložio je model SNP-a. Da se pokuša da se izjednače domaći i strani investitori kad su subvencije u pitanju. Na pitanje novinara da li razmišlja o post-izbornim koalicijama, predsjednik Sandžačke narodne partije rekao je da će o tome razmišljati 25. aprila.